Dobro večer, poštovani gledatelji. Dobrodošli u Dnevnik. Policija u Federaciji Bosne i Hercegovine danas na nogama. U Cazinu Instagram prijetnje učenice da će pucati po školi. U Sarajevu dojave o postavljenim bombama u dvije osnovne škole. Đaci i nastavnici evakuirani. Sve prijetnje bile lažne, policija ih pak shvatila vrlo ozbiljno. Roditelji zabrinuti. Ne mora svaka dojava biti lažna, znači moramo biti oprezni, ispuniti sve ono što zahtjeva taj protokol i da policija uradi svoj primarni posao. U Dnevniku večeras još gledajte. Sutra u Mostaru sastanak lidera državne koalicije i nova šansa za napredak na evropskom putu zemlje. Stranke iz Federacije Bosne i Hercegovine optimistične. Ako sutra izađemo s nekim dobrim dogovorom koji možemo prezentirati Evropskoj uniji kao partnerima i ako možemo to sprovesti u hitnoj proceduri kroz Vijeće ministara i kroz oba doma parlamenta, onda se možemo nečemu nadati 21. marta. Bez dogovora o nižoj cijeni hljeba u Republici Srpskoj, cijena od marku i 90 za pekare neprihvatljiva. Vladi poručuju počnite mijesiti sopstveni hljeb. Otklonjena posljednja prepreka za ulazak Švedske u NATO, mađarski parlament dao zeleno svjetlo. Traktori ponovno na ulicama Belgije, farmeri na novim protestima u Briselu palili gume, bocama i jajima gađali policiju koja im je uzvratila vodenim topovima. U Tuzlanskom Mejdanu nastavak kvalifikacija za Eurobasket 2025. košarkaši Bosne i Hercegovine dočekali reprezentaciju Francuske. Javnost u pojedinim dijelovima Federacije Bosne i Hercegovine uznemirena nakon niza prijetnji upućenih na adrese osnovnih škola. Putem društvene mreže Instagram učenica iz Cazina zaprijetila je oružanim napadom. Istovremeno u dvije sarajevske osnovne škole dojave o postavljenim bombama. Policija u Hercegovačko-neretvanskom kantonu djelovala preventivno, pojačala prisustvo u blizini obrazovnih ustanova. Prijetnje lažne, ali zabrinutost roditelja i nadležnih stvarna. Cazin je probudila vijest o mogućem oružanom napadu na jednu od škola. Danas ću pucati po svojoj školi, kratko je napisano na jednoj društvenoj mreži. Policija Unsko-sanskog kantona cijeli dan na terenu. Te je tokom dana se došlo do saznanja da je ove objave na društvenoj mreži postavila maloljetna ženska osoba sa područja općine Cazin. I u ovom trenutku ja mogu potvrditi da se ne radi o ozbiljnim predmetima, više o nekom nesmotrenom ponašanju mlade osobe koja je objavila te informacije na društvene mreže. O svim ovim informacijama, odnosno saznanjima, obavješteno je nadležno kantonalno tužilaštvo. A to nesmotreno ponašanje mlade osobe uzrokovalo je uznemirenosti u drugim gradovima, pa je tako u blizini škola svoje prisustvo pojačala policija Hercegovačko-neretvanskog kantona. Dana 26.2.2024. godine Uprava policije Ministarstva unutrašnjih poslova Hercegovačko-neretvanskog kantona zaprimila informaciju Federalne uprave policije o mogućem izvršenju pucnjave u školama bez konkretnih podataka o mjestu izvršenja. Istovremeno stigle su dojave o eksplozivnoj napravi i u dvije sarajevske škole. Odmah po zaprimljenim dojavama policijski službenici izvršili su provjere u osnovnoj školi Ćamil Sijarić i osnovnoj školi Čengić Vila 1, a učenici i uposlenici su evakuisani. Vrlo važno je da se postupi prema protokolu evakuacije, odnosno i da smirimo na neki način samu javnost, da bilo kakva druga dojava, ali treba uvijek biti naravno oprezan, ne mora svaka dojava biti lažna, znači moramo biti oprezni, ispuniti sve ono što zahtjeva taj protokol i da policija uradi svoj primarni posao i da se djeca evakuišu na vrijeme. No roditelji nisu mirni. Prije samo nekoliko dana u osnovnoj školi Šip dječak je donio oštar predmet kojim je mahao pred učenicima, a potom se povrijedio. Iz ove školske ustanove navode da su postupili po važećim pravilima. Roditelji naših učenika ne trebaju biti zabrinuti.
jer škola je postupila po važećim pravilima i procedurama. Nažalost, ovaj nemili događaj nas je sve uznemirio, ali opet naglašavam da je škola obezbijedila sigurnu sredinu za učenike. Također, svakodnevno provodimo aktivnosti s učenicima i njihovim roditeljima kroz radionice i predavanja u cilju sprečavanja nasilja u školi, ali i van školi. I prošle godine zabilježeno je nekoliko prijetećih poruka i dojava o bombama u školama, koje su se ispostavile lažnim. Kao i tada, i sada će nadležni nastojati da rasvijetle ovaj događaj i da odgovore na glavno pitanje, ko je prijetio učenicima. Dragica Gajić, N1, Sarajevo. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine utvrdilo je danas prijedlog sporazuma između Bosne i Hercegovine i Italije o uzajamnom priznavanju vozačkih dozvola nakon 12 godina neuspješnih pokušaja usaglašavanja, što je važno za državljane Bosne i Hercegovine koji žive u Italiji. No, kada je riječ o građanima koji žive u Bosni i Hercegovini, a koji se žele vidjeti u Evropskoj uniji, za njih danas nije bilo vijesti sa sjednice. Nisu razmatrani važni reformski zakoni koji su uvjet za nastavak pregovora Bosne i Hercegovine za članstvo u Evropskoj uniji. U Mostaru sutra sastanak državne koalicije. Predstavnici Vijeća ministra Bosne i Hercegovine iz entiteta Republika Srpska glasali su protiv prijedloga odluke o izmjeni odluke o uspostavljanju komisije za saradnju sa NATO-om Bosne i Hercegovine. U prvom krugu glasanja smo bili protiv. Želimo da obavimo dodatne konsultacije u vezi sa tim pitanjem i vidjet ćemo nekoj naredi sjednici na koji način ćemo se izjašnjavati. Na sjednici se nije govorilo o reformskim zakonima koji su dva neispunjena prioriteta Evropske unije. Očekuje se sastanak predstavnika koalicije na državnom nivou sutra u Mostaru. Kada je riječ o zakonu o sudovima, on može istrpiti još neke modifikacije, ali od nekih osnovnih naših zahtjeva mi ne možemo odustati ni povući se. Napravili smo kompromise kako bismo dobili tu dvostepenost. To se od nas traži. Prema najavama košarce iz Republike Srpske nema kompromisa kada je riječ o zakonu o sudovima, što podrazumijeva daljne ultimatume, a dogovora nema čak ni kada je riječ o sjedištu Višeg suda. Konaković očekuje da će koalicioni partneri dogovoriti da sjedište bude u istočnom Sarajevu. U čemu je problem to bude u Banja Luci? Ima li neko argument zašto je to problematično da bude u Banja Luci? Prema izjavama predstavnika izvršne vlasti, sutra bi se u Mostaru mogli desiti dogovori kada je riječ o zakonu o sukobu interesa Bosne i Hercegovine koji već duže vrijeme stoji u ladicama Ministarstva pravde. Iz opozicije poručuju da vladajuća koalicija mora usvojiti zakon i prihvatiti viši stepen odgovornosti koji sa sobom nose javne funkcije. Što se tiče sukoba interesa, mislim da je tu sve problem, jer naprosto mi smo prošle sedmice imali komisiju za sukob interesa, to je institut koji je potpuno urušen na državnom nivou i čini mi se da i bez Evropske unije i bez evropskog puta postoji nasušna potreba da se ovaj institut ponovo vrati i da na neki način političari budu ograničeni s onim što ne bi smjeli da rade, a to je da budu u sukobu interesa. Sutra se očekuju i konkretniji dogovori o integritetu izbornog procesa. Ukoliko ih ne bude, gotovo izvjesna intervencija visokog predstavnika Kristijana Šmita i dalje usložavanje političke situacije u Bosni i Hercegovini. Ako mene pitate, integritet je broj jedan prioritet za izmjene izbornog zakona. Ako mene pitate, ako pitate nekog drugog, možda će misliti da su neki drugi prioriteti. Ali ako sutra izađemo s nekim dobrim dogovorom koji možemo prezentirati Evropskoj uniji kao partnerima i ako možemo to provesti u hitnoj proceduri kroz Vijeće ministara i kroz oba doma parlamenta, onda se možemo nečemu nadati 21. marta kada se bude donosila odluka u Briselu. Zakoni o sudovima Bosne i Hercegovine i sukob interesa usklađeni sa evropskim zakonima moraju biti usvojeni najkasnije do sredine marta, kako bi ušli u izvještaj o napretku Bosne i Hercegovine koji će Evropska komisija podnijeti Evropskom vijeću. Sanela Dujković, N1, Sarajevo. Elektroprivreda Republike Hrvatske od entiteta Republika Srpska zatražila je da se izjasni o eventualnom pravu Hrvatske na udio u rudniku i termoelektrani Gacko, koje je, kako tvrdi, sufinansirala kao bivša Jugoslovenska republika. Tako, nakon što su Slovenci dobili spor, milijone i trećinu struje iz termoelektrane Ugljevik, arbitraža Hrvatske prijeti da dodatno uzdrma elektroenergetski sistem Republike Srpske, izvještava Snežana Mitrović. I
Još jedan arbitražni investicioni spor je pred Republikom Srpskom, odnosno pogodit će elektroprivredu, prevashodno termoelektranu, rudnik i termoelektranu Gacko, koju je tužila elektroprivreda Hrvatske zbog neizmirivanja obaveza i zbog ulaganja koju su u vrijeme Savezne federativne Republike Jugoslavije izvršili upravo u termoelektranu Gacko. O svemu je obavješteno pravobranilaštvo Bosne i Hercegovine, potvrdio je za N1 i direktor Rite Gacko Maksim Skoko, koji nije govorio o detaljima, osim da je dobio obavještenje od pravobranilaštva Bosne i Hercegovine da su dobili zahtjev Hrvatske za postupanje u ovom predmetu. Slično je potvrđeno i iz HEP-a za N1, koji samo kratko obrazlažu situaciju. HEP smatra da ima određena prava, uključujući potraživanja na ime obeštećenja. Električnu energiju iz te elektrane HEP je preuzeo u razdoblju od 1984. do 1992. godine, kada je Bosna i Hercegovina, odnosno Republika Srpska, nacionalizirala ulaganje HEP-a. HEP je 2017. godine Vijeću ministara Bosne i Hercegovine uputio zahtjev za mirnim rješenjem spora, što je preduvjet za pokretanje međunarodne arbitraže koja bi se vodila po pravilima Evropske energetske povelje, čije su potpisnice Bosna i Hercegovina i Hrvatska. Pravobranilaštvo Bosne i Hercegovine je zbog unutarnjih razloga 3 puta od HEP-a tražilo produljenje roka za očitovanje, te HEP do danas nije dobio konkretan odgovor na zahtjev za mirno rješenje spora, odnosno konkretni prijedlog eventualne nagodbe. S obzirom da je postupak u vezi sa ulaganjem HEP-a u termoelektranu Gacko u tijeku, ne možemo iznositi više detalja. Poznavaoci prilika kažu da Hrvati potražuju oko 100 miliona eura plus struju koju bi trebali da im isporučuju iz termoelektrane u Gacku u narednom periodu. Inače, prethodno elektroprivreda Republike Srpske izgubila spor sa Slovenijom, pa su izračunali su to ekonomisti, izgubili i u početku oko 240 miliona maraka potpisanih sporazuma i kamata, a 1/3 te struje iz termoelektrane Ugljevik, dok god ona radi, isporučivaće Slovencima. Dok čekamo informacije i od pravobranilaštva i od elektroprivrede Republike Srpske, interesantno je i da su iz Ministarstva energetike, industrije i rudarstva Republike Srpske odgovorili da ova pitanja referišu upravo elektroprivredi. Oni s tim nemaju ništa. Snežana Mitrović, N1, Banja Luka. Narodni i socijalni hljeb. Ni od jednog ni od drugog za sada neće biti ništa u Republici Srpskoj. Resorni ministar Denis Šulić i pekari ponovno se nisu dogovorili o nižoj cijeni hljeba. Hljeb će biti marku i 90, poručuju ministri. Pekari odgovaraju, zamijesite ga vi. Ponovo za istim stolom, ali i ponovo bez postignutog dogovora, i to oko osnovne životne namirnice, hljeba. Cijene istog, kamen su spoticanja resornog ministra i pekara već 7 dana. Zajednički jezik nikako da se pronađe, kao ni cijena hljeba koja bi bila prihvatljiva za obje strane. Za to vrijeme, treću stranu, građane, niko ništa i ne pita, no ministar Šulić posjetio je izgleda pekare i provjerio cijene. Ono što smo mi konstatovali kao Ministarstvo trgovine i turizma je da cijena tog hljeba varira od grada, od opštine do opštine, da u nekim gradovima i opštinama ili trgovačkim lancima ta cijena hljeba marku 70, marku 75, a da se kreće onda u Banja Luci ili Srpcu ili u nekim tržnim centrima u Banja Luci i Srpcu do 2 marke i 55 feninga, i taj disbalans nama nije bio jasan kao Ministarstvo trgovine i turizma iz prostog razloga, zato što nismo mogli naći zajedničko rješenje. Ministarstvo će u narednim danima pripremiti određen način rješavanja i kako mi u ministarstvu vidimo izlazak iz ove krize. I to nametanjem uredbe koja će biti obavezujuća za sve privredne subjekte. Da hljeb bude marka i 90 za pekare je neprihvatljivo, poručuju vladi da zasuču rukave i počnu da mijese sopstveni hljeb. Ja sam lično predložio da i mi ćemo staviti pekari i proizvođači svoje resurse, tehnološke i organizacione, da vlada otvori svoju pekaru.
Evo, na nivou regija treba 5 pekara da se otvori, sasvim dovoljno. Ne treba raditi, ne znam, nija 10, 15 vrsta ili 100 proizvoda. 2-3 hljeba, neka ga nazvu socijalni hljeb, već kako, nek preuzmu sav teret i sve troškove i mi nemamo ništa protiv. A mi ćemo biti dio te kampanje. No socijalnog hljeba nema, kao ni socijalne karte. Upravo zbog nepostojanja iste, Grabovac kaže da vlada nije mogla prihvatiti prijedlog pekara, a to je niže cijene hljeba za ugrožene kategorije. Za sve građane cijena je ista i ona iznosi... Obični hljeb od bijelog brašna od 500 grama košta 2 marke i 20, no prosječna porodica u Bosni i Hercegovini ne živi isključivo od hljeba, no po mantri ministarstva izgleda od hljeba, vazduha i vode. Pa tako kilogram telećeg buta košta i do 30 maraka, piletina 15, meso je postalo luksuz, a liter mlijeka u prosjeku se plati 2 marke i 70 feninga. Da je sve skupo, a posebno hljeb, najbolje znaju građani. Je li skup hljeb danas? Jeste. Ali je skupo. Mislim da je previše skup za jednu prosječnu porodicu u ovim uslovima. To bi trebalo biti da država donira, da taj hljeb bude marka, na primjer. Za mene je skupo. Prosječna potrošačka korpa u Bosni i Hercegovini za prethodni mjesec bila je duplo teža od prosječne plate, preko 2.500 maraka. Pompezno najavljivane akcije zaključavanja cijena nisu pretjerano sačuvale džepove građana. Žana Kizunović, N1, Banja Luka. Komunalni radnici u kantonu Sarajevo izlaze na proteste 29. februara ispred zgrade vlade kantona Sarajevo. Najavio je to samostalni sindikat radnika komunalne privrede u Federaciji Bosne i Hercegovine. Razlog? Odbijanje povećanja plaća komunalnih radnika za 100 konvertibilnih maraka. Ističu da je krajnje nekorektno da vlada komunalnim radnicima nudi povećanje od 50 maraka, dok se istovremeno ministrima plaća povećava za 500 konvertibilnih maraka. Trpimo svakodnevno kritike za stanje u komunalnoj privredi, koji su u većini slučajeva opravdane, ali radnici komunalnoj privredi nije skriv za to. Tu osnivača, odnosno vlada, uopšte ne interesuje, što će doći moment da više nećemo imati NK radnika, a posebno uzimajući u obzir da je starost preduzeća u komunalnoj privredi prešla granicu 52-53 godine. Znači, doćemo u situaciju, htjeli mi, ne htjeli, da će Sarajevo biti zatrpan, neće imati ko pruža usluge. To su firme koje radi 24 sata, dnevno 365 godina, dana u godini. To su radnici koji rade sa izuzetno zastarjelom tehnologijom, sa zastarjelim sredstvima za rad, alatima i u skoro nemogućim uslovima. Stav vlade je da su naše plate prevelike, naš je stav da nisu. Prosječna plata u komunalnoj privredi možda je negdje 1100 maraka, ako je to puno, onda u redu. Ministar komunikacije i prometa Bosne i Hercegovine Edin Forto i generalni direktor BHRT-a Belmin Karamehmedović potpisali su sporazum kojim se na osnovu odluke Vijeća ministara Bosne i Hercegovine osiguravaju 4 miliona konvertibilnih maraka za javni RTV sistem Bosne i Hercegovine. Vijeće ministara ranije je usvojilo odluku u kojom su osigurana 4 miliona maraka za RTV servis, za studijske i produkcijone kapacitete, za proizvodnju signala u HD rezoluciji te po 3 miliona konvertibilnih maraka vladama entiteta za poticaj razvoja sektora elektronskih medija. Dodatno, sredstva doznačena BHRT-u namijenjena su i za otplatu prava prijenosa Evropskog prvenstva u nogometu ove godine i ljetnih olimpijskih igara. Ući će nam sasvim sigurno da u vrlo teškoj situaciji kada nema finansiranja dva javna servisa, Radio Televizije Bosne i Hercegovine, Radio Televizije Federacije, BiH od početka ove godine, da tako kažem, udahnemo zraka. Dakle, pomoći će nam sasvim sigurno da u periodu od 2-3 mjeseca lakše ispunimo bar dio svojih obaveza. Sredstva će biti upotrebljena na najbolji mogući način, a ostaje da u međuvremenu, iskreno se nadam, pronađemo odgovarajuće rješenje za finansiranje i BHRT i Radio Televizije Federacije do eventualnih izmjena zakona na državnom nivou koje bi omogućile da kompletan sistem javnog emitiranja funkcionira onako kako je to potrebno i da se između ostalog ispuni jedan od uslova koje Bosna i Hercegovina mora ispuniti na svom putu ka Evropskoj uniji.
U nastavku dnevnika vijesti iz svijeta. Dvije godine od početka ruske invazije na Ukrajinu raste strah od slabljenja zapadne pomoći. Farmeri su ponovno izašli na proteste u Belgiji. Traktori su danas stigli do sjedišta institucija Evropske unije u Briselu, gdje su se sastali ministri poljoprivrede kako bi razgovarali o krizi u poljoprivrednom sektoru. Ulice su bile blokirane, a bilo je i nereda. Poljoprivrednici su nezadovoljni niskim cijenama svojih proizvoda, a muči ih i jeftini uvoz. Međuvremenu sastali su se sa ministrima poljoprivrede. Idemo uživo do Brisela. Tamo je evropski dopisnik N1 Nikola Radišić. Nikola, bilo je danas dima u Briselu, letjele su flaše i jaja ponovno. Međutim, održan je sastanak poljoprivrednika i ministara. Poljoprivrednici dobili određena obećanja. Kako su zadovoljni? Oni su dobili određene obećanje koje se tiču administrativnih olakšica, jer sami su tvrdili da sate provode za stolom baveći se papirologijom. Međutim, ključne stvari još uvijek nisu dobili. Njima je potreban dugoročan plan, jer oni se bune zbog niskih cena, neravnopravnog položaja, dakle smanjenih ulaganja u poljoprivredu, nefer konkurencije i mnogo toga. Ključna stvar oko koje se bune poljoprivrednici je evropski zeleni dogovor koji smatraju oni može uništiti poljoprivredu. Zbog toga su već izdejstvovali kod Evropske komisije i Evropskog veća određene olakšice koje se tiču emisije plinskih gasova, koje se tiču pesticida ili dela obradive zemljište koje treba da ostane neobrađen radi biodiverziteta. Dakle, te olakšice su dobili, ali oni hoće da se Evropska komisija i institucije zaista okrenu ka poljoprivrednicima i obrate pažnju na nekoliko ključnih stvari, a to je, oni se bune zbog olakšica koje imaju pre svega ukrajinski farmeri usled rata u toj zemlji, kažu da su izloženi nefer konkurenciji i posebno su tu ugroženi poljski farmeri. Zatim protestuju zbog trgovinskih sporazuma, aktuelan je ovaj sa 4 države Južne Amerike i, ponavljam, traže poštenu tranziciju u okviru zelenog dogovora koje ne bi dovela do uništavanja poljoprivrede. Zbog toga su se oni danas okupili ovdje u Briselu, blokirali evropske institucije i parlament i veće i komisiju i okolne ulice. I da, kao što si rekla, najavi došlo i do nereda, gađali su policiju iz grade jajima, kamenicama, praktično svim što su mogli u tom trenutku da nađe na ulici, zapalili su gume i koje što su bacali u te vatre. Policija morala da interveniše i suzavcem, ali i vodenim topovima kojima su pokušavali da ugase tu vatru. Dakle, scene su bile prilično dramatične i nisu poslale lepu sliku odavde iz Brisela u svet, pogotovo usta činjenice, kažem, da finalni dogovor nije postignut i da farmeri ovim što su dobili danas nisu zadovoljni, te se može očekivati da će, ukoliko se brzo nešto ne uradi, ponovo blokirati Brisel. Bio je ovo uživo iz Brisela, evropski dopisnik N1 Nikola Radišić. Predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski prvi put iznio je brojku o poginulim na ukrajinskom ratištu, priznajući da je ubijeno 31.000 vojnika. Rekao je i da će ova godina biti odlučujuća za ishod rata s Rusijom. Govoreći o nedostatku municije, on je rekao da su Ukrajinci u jednom trenutku, krajem prošle godine, ispalili jednu granatu na svakih 12 koje su ispalili Rusi. Oni imaju veliku superiornost, priznao je Zelenski. Zemlje Evropske unije pokušavaju pojačati diplomatsku i vojnu podršku Ukrajini. A u Kijevu je reporterka N1 Aleksandra Godfroa. Aleksandra, danima pratiš posjete evropskih lidera Ukrajini. Prošle su dvije godine od početka ruske agresije. Šta kažu tamošnji zvaničnici, ali i građani? Kakva će biti sudbina te zemlje? Sudbina Ukrajine pre svega zavisi od onoga što govori njen predsjednik, govori već dve godine, a to je od toga koliko oni naoružanja imaju. Dakle, i u kojim kritičnim trenucima ga dobijaju. Dakle, postojalo je nekoliko momenata u toku dve godine kada je moglo da se napravi razlika, da se napravi pomak. To se delimično nije desilo i zbog toga što to oružje nije stiglo na vreme. Da, ovde dolaze stalno evropski zvaničnici, dolaze i američki zvaničnici. Njih, interesantno, ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski ili premijer Denis Šmigalj prvo odvedu do jednog zida manastira gde se stavljaju fotografije poginulih vojnika i ja verujem da se to čini da bi oni videli cenu ovoga rata za samu Ukrajinu, cenu u ljudskim životima.
I Zelenski, ali i vojni vrh kazali su da očekuju da će ova godina biti preloma. Zelenski je kazao da će najteži biti april i mart, dakle sledeća dva meseca će biti najteže za Ukrajinu, da se tu očekuje zbog nedostatka municije i svega ostalog, dakle da se očekuje da će biti vrlo kritičnih trenutaka. Glavnokomandujući ukrajinske armije Oleksandar Sirski trenutno vrši reviziju armije. Takođe je danas saopštio da duž linije fronta postoji nekoliko mesta gde je potrebna stalna kontrola. Dakle, to su kritične situacije, to su, na primer, Harkovski pravac, odnosno tamo kod Kupjanska, zatim u Donjeckoj oblasti kod Avdejevke, gde su danas Ukrajinci izgubili jedno mesto, Lastočkino. Ukrajinska vojska je zvanično saopštila da su se oni povukli iz tog mesta i to je, dakle, Donjecki pravac, Hersonski pravac je isto kritična tačka. Dakle, ova godina, smatraju ovde u Ukrajini, je za njih prelomna je za ishod rata. Bila je ovo uživo iz Kijeva, Aleksandra Godfra. Mađarska je odobrila kandidaturu Švedske za pridruživanje NATO savezu, otklanjajući posljednju prepreku pred historijski korak nordijske zemlje koja je decenijama održala službenu neutralnost. Sa 188 glasova za i 6 protiv, parlament Mađarske glasao je za ratifikaciju ulaska Švedske u NATO. Protiv su bili predstavnici desničarske stranke Pokret naše domovine, koji su tražili da se stavi veto na ovu odluku. Dokument o ulasku Švedske u NATO biće poslat u američki State Department, koji će također staviti svoj potpis na ovaj dokument. Očekuje se kako će NATO potvrditi ulazak Švedske najkasnije do jula, kada je zakazan i naredni veliki samit u Vašingtonu. NATO je odbrambeni savez. Sklapamo saveze da branimo jedni drugi u slučaju vanjskog napada. Ne postoji ozbiljnija obaveza od ove. Imamo dugu vezu sa nordijskom zemljom, obojenu sa nekoliko sporova. Mnogi su pokušavali s polja da se umiješaju u rješavanje naših sporova, samo što to nije pomoglo, nego je omelo slučaj. Mađarska je suverena zemlja i ne toleriše da joj drugi diktiraju. Bilo da se radi o sadržaju sporazuma ili njegovom vremenu, i dalje će biti razlika u mišljenjima, jer Šveđani i Mađari nisu isti, ali mi na naše razlike gledamo s razumijevanjem, jer se tako ponašaju ozbiljne nacije. Švedsko-mađarska vojna saradnja i pristupanja Švedske NATO-u ojačaće sigurnost Mađarske. Ruski opozicioni vođa Aleksej Navalni umro je prirodnom smrću zbog krvnog ugruška, izjavio je to šef Ukrajinske vojne obavještajne službe Kirilo Budanov. Dodaje da ove informacije nisu preuzete s interneta. Porodica i saradnici Navalnog krive Kremlj za njegovu smrt i tvrde da je ubijen jer je trebao biti razmijenjen i pušten na slobodu. Aleksej Navalni mog bi sičas, prema sivodnja, sidjeti na etom mjestu. Это не фигура речи. Это могло и должно было произойти. Навальный в ближайшие дни должен был оказаться на свободе, потому что мы добились решения о его обмене. В начале февраля Путину предложили обменять киллера, офицера ФСБ Вадима Красикова, который отбывает срок за убийство в Берлине, на двух американских граждан и Алексея Навального. Я получила подтверждение о том, что переговоры ведутся и находятся на финальной стадии вечером 15 февраля. 16. февраля Алексей был убит. Palestinski premijer Mohamed Štajeh podnio je ostavku, ističe da je to uradio kako bi se napravio širi konsenzus između Palestinaca o političkim aranžmanima nakon izraelskog rata protiv Hamasa u pojasu Gaze. Ovaj potez dolazi usled sve većeg pritiska SAD-a na predsjednika Mahmuda Abasa da reorganizira palestinsku samoupravu u vrijeme kada su se međunarodni napori intenzivirali s ciljem da se zaustave borbe u pojasu Gaze i počne rad na stvaranju političke strukture koja bi vladala tom enklavom nakon rata. Izraelska vojna ofanziva na južni palestinski grad Rafah mogla bi biti donekle odložena ukoliko se postigne dogovor o višesedmičnom prekidu vatre između Izraela i Hamasa, rekao je to premijer Izraela Benjamin Netanjahu, dodajući da bi apsolutna pobjeda nad Hamasom mogla biti ostvarena nekoliko sedmica nakon što ofanziva počne. Na novoj američkoj listi sankcija Rusiji zbog invazije na Ukrajinu našlo se skoro 300 firmi i pojedinaca, među kojima su 4 kompanije iz Srbije i biznismeni Marko Svorcan i Dragan Dragaš, koji vode 2 od ove 4 firme. Iz jednog stana, na 6. spratu ove zgrade na Miljakovcu, u Rusiju je otišla roba vredna više desetina miliona dolara.
Otkrila je to Američka kancelarija za kontrolu strane imovine, pa sankcionisala beogradsku firmu Comnivex. Jer sumnja se da je komponente poput čipova slala ruskim kompanijama da bi potom završavali u vojnoj industriji na ukrajinskom ratištu, piše Glas Amerike. Na listi sankcija SAD-a zbog istog razloga našla su se još tri srpska preduzeća, Soha Info iz Novih Banovaca, novobeogradski Good Forwarding i TR Industries sa Zvezdare. Naša međunarodna koalicija šalje jasnu poruku potencijalnim kompanijama koje izbjegavaju ili zaobilaze sankcije. Takve akcije će i dalje imati posljedice. Te posljedice mogle bi da se preliju sa privatnih firmi na državu, bar kada je reč o tome kako na to mogu da gledaju zapadni partneri. Pored i novinar nedeljnika Radar Vuk Cvić situaciju sa trgovinom naoružanja, koju je ispod žita vodio Slobodan Tešić. Ovo je, nažalost, još jedan primjer da se žrtvuje reputacija, diplomatski ugled Srbije koji je srozan na najniži nivo i da je on podređen privatnim interesima ljudima bliskih vlasti i samoj vlasti. U Centru za međunarodne i bezbednosne poslove konstatuju veliki broj političara sa Zapada već koristi tezu da je Srbija saradnik Rusije. Ovakve situacije joj ne pomažu. Za određeni broj država unutar Europske unije, odnosno država članica, to ostavlja jako veliki reputacioni problem za Srbiju. Spoljna politika se u ovom momentu u Europskoj uniji utvrđuje konsenzusom i to je osnovno pitanje kako će se Srbija ponašati jednog dana kada bude država članica Europske unije. Ključno je zato za nas u ovom momentu da li će i Unija da sankcioniše spomenute firme, objašnjava Novaković, i podsjeća da je izaslaniku EU za sankcije početkom prošle godine u Beogradu rečeno da će Srbija više da povede računa o kompanijama koje se sankcija ne pridržavaju. Mladen Savatović, N1, Beograd. Priča o obaveznom vojnom roku zakotrljala se u medijima i javnosti Hrvatske, ali i među političarima, nakon što je krajem prošle godine objavljeno kako se u Srbiji pokrenuo postupak vraćanja vojne obaveze. Sa približavanjem parlamentarnih izbora u Hrvatskoj priča postaje sve intenzivnija. Slučajan mikrouzorak u sjeni kralja Tomislava. 8 upitanih. Jednom se nije dalo pričati. A osobno ne. Mislim da ko želi ići nek ide, ko ne želi ići ne mora ići. Mislim da je to sasvim u redu. Pa to je okej. Okay, mislite da će većina mladeži slično razmišljati ili? Da, mislim. Pa nije loš. Za omladinu. Hoće li se omladina odazvati? Poći, vjerojatno. Smatram da je to po meni u redu stvar, da mnoge države imaju to već uvedeno. Recimo Švicarska država koja nikad nije bila u nekim ratovima ima uveden obvezni vojni rok. A treba. Ja sam služil godinu i pol u Sarajevu. Jeste li šta naučili u tih godinu i pol? Kako nisam. Ja sam sretan što će to biti, ja sam normalno da ću se prizvati na to i idem, to je sigurno. Prizvati, odazvati? Odazvati, naravno, da. A što je s onima koji su se prizivali na, pozivali na priziv savjesti? Oni su slabi. Treba obavezno. Treba obavezno. Ja isto imam dva sina, oba dva su, jedan je u Koprivnici bio, jedan je u Puli. Niš im nije falilo. Neke osnovne stvari treba naučiti. A nikakav priziv savjesti. Njih 70% se pozivalo na priziv savjesti. Pa je, a to su slabići za mene. To nije moja briga, to si oni sami krivi, ja tu nemam šta drugo reći. Na nekom drugom mjestu u drugo vrijeme rezultat je mogao biti posve drugačiji. Vjerojatno, možda. Naravno, za tako ozbiljnu odluku treba mnogo više od ulične ankete. Ozbiljna analiza zašto sada i zašto u tolikom opsegu. Zašto se ovo nije dogodilo prije pola godine, i zašto se treba dogoditi sada, a vjerojatno se ni neće dogoditi kroz mandat ove vlade, tako da je pitanje što će u budućnosti biti. Nije nam jasna ni motivacija, čuli smo maltene da bi trebali slati djecu na obavezni vojni rok, da ih malo skinemo s mobitela, dakle da nisu na mobitelu pa da malo barataju puškama. Ja imam 22-godišnju kćer s kojom sam o tome razgovarao i ona je rekla ono što je duboko zabrinjavajuće i bojim se da puno mladih ljudi tako misli. Ona je rekla, ja ovakvu Hrvatsku braniti neću. Dvojbena je tvrdnja da su se povećale vanjske ugroze, kažu neki drugi oporbeni zastupnici, pa i oni koji nisu glasali protiv vojne obuke Ukrajinaca na hrvatskom tlu. Ko će nas napasti? Srbija će nas napasti. Ne znam, tko, Mađarska, koja je članica NATO-a, tko će nas napasti? Dakle, ništa se dramatično u tom smislu nije promijenilo. Rusija će napasti NATO savez i to je besmislica.
Zvučalo kao besmislica ili ne, nalazimo se u vremenu u kojem zemlje koje pamte stoljeća neutralnosti ulaze u NATO, a oslanjanje isključivo na profesionalne vojske suočava se s temeljitim preispitivanjem. No nije uvjeren ni najmanje jedan od bivših ministara obrane. Onda moraju reći koje su to ugroze. Onda moraju reći, ok, nama je prijetnja Srbija. Očekuju da ćemo godinu, dvije, tri ispred nas imati ozbiljne probleme sa Srbijom, ili sa Mađarskom, ili sa Rusijom, nemam pojma, ali morate nam reći to. U real politici takve izjave ipak rijetko se daju. Naravno, Hrvatska neće kaži prstom u nijednog susjeda, pa niti ono koji je protiv nje, pod navodnicima, do jučer ratovao. Ivan Hrstić, N1, Zagreb. Do kraja dnevnika ne propustite. Ispraćamo najtopliju zimu u historiji mjerenja u Bosni i Hercegovini. Šta bi ovakav trend mogao značiti za dugoročno zdravlje ovdašnje populacije? Polaganjem vijenaca na lokalitetu Matiće Brdo kod Mostara obilježena je 20. godišnjica pogibije bivšeg makedonskog predsjednika Borisa Trajkovskog, koji je zajedno sa svojih 6 saradnika i 2 člana posade tragično stradao u padu aviona prilikom putovanja na Međunarodnu investicijsku konferenciju u Mostaru. Predsjednik Trajkovski bio je dokazani prijatelj Bosne i Hercegovine i svih naroda koji žive u njoj. Kao pravi lider tražio je rješenja, radio na jačanju odnosa i suradnje u regionu. Zbog toga se i nakon 20 godina od tragične pogibije sa velikom respektom prisjećamo velikog prijatelja i žalimo što smo izgubili svog iskrenog zagovornika. Aktuelnu zimu u klimatološkom smislu zaključit ćemo kao jednu od najtoplijih u historiji mjerenja u Bosni i Hercegovini. Struka već spremno naglašava šta bi ovakav trend mogao značiti za dugoročno zdravlje ovdašnje populacije, a o trenutno teškoj situaciji svjedoče oni koji su na prvom udaru, doktori i medicinski radnici. Zimske, jesenje pa proljetne temperature u jednom danu, zrak kojeg je vrlo često pametnije izbjeći nego udahnuti, nedovoljna procijepljenost i nekoliko virusa u kruženju. Sasvim dovoljno doktorima za pune ruke posla. Sarajevske ambulante ovih dana su krcate. Šta smo zapazili? Povećan broj pacijenata koji pate od gripe. Naravno, ova promjena, znači klimatska promjena vremena i temperatura, razlika jutarnja i noćna, jako nepogoduje hroničnim pacijentima. Ja bih rekao, prvo prvenstvo mi smo na respiratorne oboljenje, kardiovaskularne oboljenje, mada ja bih navela jedan akcenat i na mentalno zdravlje. Zaista, evo, od jutros imamo veliki broj pacijenata koji se nama javljaju sa poremećajem raspoloženjima, sa anksioznim napadima, s napadima panike. Vezu između temperaturnih oscilacija i zdravlja niko ne bi smio zanemariti. Ne zanemaruje je ni literatura. Grupa naučnika koji su radili studiju iz 2013. godine pokazali su da nasilje raste za 6% u vidu kada su temperature zraka izrazito visoke, odnosno kada su više nego je to uobičajeno za pojedini dio godine. I upravo te nagle oscilacije vremena utječu na to da se povećava broj ubistava, pljački, saobraćajnih nesreća. Nepovoljno uticaje Sladić najavljuje i za naredne dane. Ni snijega, ni zahlađenja nema na vidiku, ali zato je na vidiku finiš jedne od najtoplijih zima u historiji mjerenja u Bosni i Hercegovini. To može biti samo uvod u ono što se očekuje na našim prostorima. Srednje, odnosno umjerene geografske širine, uključujući i naše klimatsko područje, svakako da trpi tu najveću ekstremizaciju vremenskih prilika upravo zbog posljedica klimatske promjene. A za ekstremizaciju moramo biti spremni na sve što nije specifično za naše prostore, pa tako i viruse. Ove visoke temperature, januar, februar, mart i tako dalje, može samo povećati, može pogodovati enterovirusima da se u spoljašnjoj sredini zbog niske higijene lakše održavaju. To je objašnjenje zašto drugi virusi koji se javljaju u Africi i idu prema Egiptu, kao što je virus zapadnog Nila, kao što je Zika virus, tako dalje, javljaju u našim sredinama gdje nisu nekada postojali. Proljeće u februaru ili pak sva 4 godišnja doba u jednom danu, okolnosti su to na koje se izgleda moramo privići. Ipak to ne znači da su savjeti zdravstvenih radnika mnogo drugačiji nego ranije. Nikada nije kasno za vakcinaciju, upozorenje o nezdravom zraku
ako su tu sa razlogom, a za najugroženiju populaciju period je takav da ne bi bilo loše pridržavati se dijela mjera iz vremena pandemije. Na kraju, mentalno zdravlje shvatiti jednako važnim kao i fizičko, vrlo često može biti ključna preporuka. Melika Balihodžić, N1 Sarajevo. Pogledajmo i vremensku prognozu za sutra. Sara Botić. Bliži nam se meteorološko proleće koje počinje krajem ove nedelje, odnosno u petak 1. marta. Sudeći po vremenu, proleće je već stiglo u naše predele, to nam govore i rani vesnici proleća, kao i ranije cvetanje voćaka. Do kraja meseca i početkom marta ostajemo pod uticajem tople vazdušne mase. Narednih dana temperatura će biti preko 15 stepeni. Naredne noći biće oblačna i relativno topla. U utorak vreme pretežno oblačno, uz kraće sunčane periode. Veći deo dana će biti tmurno, a u Hercegovini očekujemo i slabu kišu. Duvaće južni i jugozapadni vetar pojačanim intenzitetom. Minimalna temperatura od 4 do 7 stepeni u Bosni, u Hercegovini do 10. Tokom dana zatim veoma toplo, maksimalna temperatura od 14 do 20, hladnije će sutra biti samo na severozapadu Bosne. Narednih dana bez promene, posljednji februarski dani donose nam smenu sunca, oblaka, pojačan južni vetar i maksimalnu temperaturu iznad proseka i do 20 stepeni. Ni noći neće biti hladne. Na oblačenje očekujemo u četvrtak, a kišu očekujemo u petak. Toliko u Dnevniku, slijedi Izvan okvira uživo sa Nikolom Vučićem, koji će razgovarati sa publicistom iz Mostara Milanom Račićem. Nakon toga i Newsnight sa Nermom Turić. Hvala za pažnju.